Oktobar je mjesec posvećen starim licima. Tokog cijelog mjeseca brojne su aktivnosti udruženja penzionera, a svoj doprinos organizacijom druženja dala je mjesna organizacija Veliki Crljeni, koja je sa 300 članova među najbrojnijima. Mi smo ovaj datum uzeli da nam vezano za nje, to je na oslobođenje Crljeni u Drugom svjetskom ratu, tako da smo to nas asocirali i mi smo uzeli ovaj da nam bude tradicionalan datum. Znači svakog 3. oktobra mi ćemo praviti ovo druženje, veliko druženje za naše opštinsku organizaciju Lazarevce i plus imamo dosta gosti, imamo oko 9 organizacija sa strane. Lepo se slažu, moram kao, radimo, sad ja, trenutno sad imamo obaveze velike oko ove zimnice. Oko zimnice, tu imamo upis ugalj, počeo tu sad. Sad nam je, oktobar nam je mjesec posto preko glave, da kažem. Tu nam je ovo, oktobar mjesec starih lica i tu smo angažani, ja sam tu čak i član Miroslav, gospodin Miroslav, sekretar naš, on uzeo taj odbor i to. Tako da imamo tu neka 2-3 bazara, imamo 2-3 predškolske ustanove da posjetimo i još niza aktivnosti, tako. Tako kažem vam iskreno, zaista smo malo opterećeni, ali izgurat ćemo mi to, nema nikakvih problema. Najveći problem lokal da dobijemo, lokal. Zamislite vi, organizacija sa 288, skoro 300 člana, 288 tačno člana, razumijete. I mi čekamo i još se borimo za taj lokal da dobijemo taj prostor gdje ćemo da radimo, gdje ćemo da držamo naše sastanke, gdje možemo da radimo. To smo jako, jako smo hendikepirani. Bili smo obećani na gospodin Bojan Sinđelić, bili smo kod njega na razgovoru, obećali isto hitno ponovo razgovor da to riješi taj problem. Obećali su nam čvrsto da će to riješiti. Oni to odlučili, tako to mi ne možemo ništa. Tako, mi se njima zahvaljujemo što pred nam to urade, tako, da bih mogli da radimo. Zaista smo hendikepirani, nemamo prostorije, mučimo se. Stvarno se mučimo, šteta je to, razumete. Ja moram, ako mi dozvolite, da se zahvalim vašoj kući televiziji GEM koja nam je omogućila sve ovo propagiranje oko naše organizacije, ovo sve što, a ovo što posebno želim da kažem, to stvarno je to tako istina. To kao, vi vaš posao obavljate zaista profesionalno, više nego profesionalno. Hvala vam na svemu. Puno sreće vam želim uvijek. Druženju penzionera prisustvovali su članovi opštinskog udruženja penzionera Lazarevac, udruženja invalida Rada Obrenovac, aktiva žena Lazarevac, udruženja penzionera Ćira Lajkovac, opštinskog udruženja invalida Rada Sopot, udruženja penzionera Rosa Aranđelovac i mnogi drugi. Mirjana Paunović, član mesnog odbora organizacije iz Velikih Crljena, kaže da je saradnja sa penzionerima iz drugih gradova jako dobra, ali da udruženje i dalje ima problem zbog prostorija. De god smo išli, svi su nam sad došli, uzvratili su nam posetu. I tako s te strane nemamo problem. Imamo drugi problem ovako zbog prostorije ili planiramo akciju da stvorimo, da ovaj preuzmemo za ovaj dom za stara lica koja traje 40 godina, niko tu, a Kolubara Rejk, toko bogata, nemamo dom za stara lica, nego teramo naš roditelje po strani, po Barajevu, po Brenovcu i svuda. A drugo da vam još kažem, planiramo i da osnujemo organizaciju Aktiv žena Veliki Crljani, ali nemamo prostorije. Imamo dobre ove predsjednika, super, i Žoku Novakovića koji nam je stvarno čovjek za administrativne poslove, te super nam je. Tako da nemamo problem. To nam je, ta dva čovjeka su nam na ključ, da, ali su super. To je najbitnije, najpošteniji. Mi imamo predsjednika koji kad stigne zimnica svakom je na kuću odvezo robu bez dinara, bez ičega da je uzo nekom. To je sigurno 280 članova. Kod nas je, nek pišu 160, 170 zimnicu, ugalj, sve. Taj naš predsjednik otera svakom na kapiju bez dinara. Sekretar opštinske organizacije udruženja penzionera zahvalio se organizatoru druženja, ali i opštinskom rukovodstvu koje pomaže rad ove organizacije. Miroslav Ilić je ovom prilikom napomenuo da je mjesec oktobar posvećen starijim licima i iskoristio priliku da se zahvali Centru za socijalni rad, Domu zdravlja i predškolskoj ustanovi Rakila Kotarov Vuka na dobroj saradnji. Ja ovom prilikom želim da naše sugrađane, naše ustanove podsjetim da je mjesec oktobar sve do decembra u programu. Zahvaljujem se Skupštini opštine, njenom predsjedniku, potpredsjedniku, gospodinu Bojanu Steviću, koji su vrlo ambiciozni, koji pomažu stare, kao što imamo izabrano novo rukovodstvo opštinske organizacije penzionera, koji su isto ljudi koji su vrlo aktivni. Ja se ovom prilikom zahvaljujem svim saradnicima i Centru za socijalni rad, posebno dečijoj ustanovi, posebno Domu zdravlja i tako dalje, koji će držati nekoliko bazara zdravlja. Sve ih pozdravljam i želim da naša televizija GEM proprati sve ove akcije, a ovo druženje je danas simbolično
na neki način da se okupimo i da se za dalji rad dogovorimo. Hvala i televiziji GEM koja nas prati, jer bez sredstava informisanja nema rada. Državni sekretar Bojan Stević napomenuje da s organizacijom penzionera sarađuje već 8 godina i da mu je uvek zadovoljstvo da prisustvuje njihovim druženjima, ali i da pomogne kada je to u mogućnosti. Napomenuje da će opštinsko rukovodstvo potruditi se da pomogne organizaciju velikog druženja starijih sugrađana u decembru mesecu. 8 godina kako zahvaljujući, da kažem i vama i građanima opštine Lazarevac, obavljamo određene funkcije što u opštini Lazarevac, što u vladi Srbije. I verujte mi, vrlo retko negde idem, a uvek idem kada moji penzioneri lazarevački pozovu na ovakva druženja, jer znam da je tu najopuštenija atmosfera, da je iskreno druženje i najbolje druženje. Ne bih da vam puno držim i da vam ovdje pričam, želim da vam poželim iskreno ručak, da kažem u ime predsjednika gradske opštine Lazarevac, u svoje lično ime da ćemo maksimalno i dalje stajati za organizaciju udruženja penzionera opštine Lazarevac, na čelu sa Slobom i vama koji ste svi zajedno sa njim tu, da ćemo se družiti u narednom vremenskom periodu. Sloba mnogi i Milena sa Milošem Prevarišem, jer će da vidiš kod predsjednika da nam pomogne malo kod novogodišnjih druženja i u dogovoru sa predsjednikom Bojanom Sinđelićem, mi ćemo se potruditi, to je opština Lazarevac, na moje insistiranje sigurno će organizovati za vas jedan veliko druženje, gdje budete vi to ocenili da je najbolje, uoči nove godine. Predstavnici mesne organizacije iz Velikih Crlja na ovom prilikom uručili su i zahvalnice pojedincima i ustanovama koje su pomogle i pomažu rad ovog udruženja. U saradnji sa opštinskom organizacijom Udruženja penzionera Lazarevac u okviru manifestacije Oktobra mesec starih lica, predstavnici mesne organizacije iz Velikih Crljena uzet će učešće u organizaciji Bazara zdravlja kao i posetama predškolskim ustanovama. Neće biti zaboravljeni ni socijalno najugroženiji penzioneri.